Carlsberg i Dunđerski fondacija i ove godine je raspisala konkurs za novčanu donaciju projektima od lokalnog značaja u Čelarevu i opštini Bačka Palanka. Na ovaj način fondacija već treću godinu za redom zajedno sa sugrađanima nastavlja da ulepšava svoju sredinu i svakodnevnicu njenih stanovnika. Konkurs je otvoren od danas do 1. aprila, a pravo da učestvuju imaju sve registrovane grupe, institucije, organizacije i klubovi sa sedištem u opštini Bačka Palanka. Zainteresovani mogu da apliciraju na konkursu Carlsberg i Dunđerski fondacije sa projektima iz oblasti očuvanje kulturne baštine i promovisanje kulture, ekologija, odnosno zaštita životne sredine, podrška nauci, obrazovanju i sportu, odgovorna konzumacija alkohola, infrastrukturni i drugi projekti čiji je cilj unapređenje životnog standarda stanovništva i poboljšanje opštih uslova življenja u Čelarevu i opštini Bačka Palanka. Za odabrane projekte koji zadovolje izborne kriterijume, Carlsberg i Dunđerski fondacija obezbedit će vredne novčane donacije. Podsjetimo, na prošlogodišnji konkurs bilo je 90 prijavljenih projekata, od kojih je realizovano 18. Više informacija o konkursu i načinu prijavljivanja možete pronaći na zvaničnoj internet stranici fondacije www.cdfondacija.rs.